To nam niko ne garantuje. Kao kaže poslanik alejhi selam, neka čovjek radi dobra djela, dok između njega i dženneta ne bude toliko lakat. Pa ga prestigne ga odredba, kader, pa krene da radi loša djela i uđe u džehennem. I imamo primjer toga u hadisu kod Buhari Muslima. Bio je jedan od ashaba u jednoj bitci i borio se žestokom borbom. Bio je veliki junak u toj borbi. Pa su rekli kako se samo hrabro bori. Pa je Allahov poslanik rekao, on je u vatri. Kaže jedan ashab, kad sam čuo te riječi, otišao sam da pratim tog čovjeka, šta on to radi? Kaže, pa se borio koliko bi se 10 ljudi borilo. Borio se, sve dok nije bio ranjen. Kada su ga ranili, imao je tešku ranu i nije mogao da podnese težinu rane. Pa je stavio korice sablje, odnosno državač od sablje na zemlju, a oštricu stavio na svoje prsa i samog sebe probao i ubio se. Pa je ovaj čovjek došao kod Allahov poslanika i rekao, ja svjedočim da si Allahov poslanik. Sad sam shvatio zbog čega si rekao da je u vatri. I kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, radit će dobra djela dok između njega i dženeta ne bude lakat. I ovaj se čovjek borio u borbi, u džihadu sa Allahovim poslanikom alejhi selam. Svakog trenutka može da preseli. Jedino što uđe u dženet. Između njega i dženeta lakat. Metaforično rečeno. Ali ga je prestiglo kader. A kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neka čovjek radi loša djela, sve dok između njega i džennet i džehennema ne bude koliko lakat, pa ga prestigne odredba, pa krene da radi dobra djela, pa uđe u džennet. Iz ovaj vam primjer u hadisu kod Buhari Muslima. Jedan od ashaba je došao u bitci na Uhudu. Allahov poslanik alejhi selam je rekao, Allahov poslaniče, da primim islam, pa da se borim, ili da se borim, pa da nakon toga primim islam. Kaže Allahov poslanik, primi islam, pa se bori. Pa je on primio islam, borio se i poginuo. I ušao u džennet. Između njega i džehennema je bio lakat. On je došao u bitci na Uhudu kao nemusliman. I primio je islam, i kada je ostalo između njega i džehennema koliko lakat, on je primio islam, borio se, prestigla ga odredba i ušao u džennet. A ovo nam sve govori o čistini srca i nečistoći srca. O čistoći i nečistoći srca. Jer onaj kome je srce čisto, Allah će dati da ima lijepu završnicu. I nije lijepa završnica naravno samo da čovjek presedi na seždi, i da čovjek presedi u džamiji, ili da uči Kur'an, iako je to naravno lijepa završnica. Ali Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio u svoje postelje. Kao je Ebu Bekr, kao je Omer. Iako je Omer bio ranjen prije toga. Ali su preselili u svoje postelje. Kao što je Halid ibn Velid, taj veliki vojskovođa, preselio u svoje postelje. A jesu li oni imali lijepu završnicu? Pa ako je imao lijepu završnicu, ako oni nisu imali lijepu završnicu. Ali, kao što kaže šejh Salih el-Usajmin, hafizahullah, lijepa završnica znači da čovjek živi onako kako Allah od njega traži i da na tome preseli. To je lijepa završnica. Jer je on cijeli život bio u ibadetu. Cijeli svoj život se borio da radi dobra djela, se kloni loših djela i na tome preselio. I to je lijepa završnica. Kako je većina sahaba preselila. A nije nužno da čovjek preseli na seždi ili u džamiji i tako dalje, tako dalje. A da bi čovjek preselio na ovaj način, mora da ima čisto srce i da se bori, da čisti svoj nijet, kao kaže Nevevi, prenosi riječ jednog učenjaka, kaže 40 godina sam se borio sa svojim nijetom. I tek nakon 40 godina sam shvatio da sam se izborio i da inšallah sam očistio nijet. 40 godina. A koliko onda mi treba da se borimo i koliko mi treba da shvatimo samoobračun da bi shvatili da smo očistili svoje srce. Naravno, ni nakon toga čovjek nije siguran. Ali da shvati da radi stvari radi Allah. I zato